važnost odakle je ta banka. Ja sam dakle savršeno, odgovorno i istinito saopštio penzionerima iz fonda PIO se izmiruju samo penzije, a kamate se valjda moraju platiti kao cijena angažovanja kapitala koji moramo pozajmljivati sve dotle dok vi ne obezbijedite vašom aktivnošću da se stane sa potkradanjem saveznog budžeta od strane Savezne uprave carina. Drugo, vidim da ste ovako analizirali neku budžetsku situaciju na 6 mjeseci. Moram da vam kažem da je ovo već 10. mjesec jer smo mi umeđu vremenu analizirali budžetsku situaciju. Ona je nešto popravljena u odnosu na to stanje o kojem vi govorite, ali, gospodine Bulatoviću, nemamo mi velikih problema u budžetu Republike. Uglavnom, mi stižemo da izmirimo obaveze koje su budžetom predviđene i, kao što znate, budžet evo 4. godinu uravnotežen. Imam utisak da zato što je budžet uravnotežen i zato što se iz budžeta iz Crne Gore i iz svih prihoda koje se ostvaruju u Crnoj Gori danas finansira Crna Gora i zbog toga što sam ja to javno rekao, imam utisak da je tu nastavi glavni problem. I da je od tada krenula hajka na Mila Đukanovića, doduše nijeste vi u njenoj prvoj fazi učestvovali, ali danas ste se pridružili svima onima koji su pokrenuli hajku zbog toga. Ne odgovara svima to što je u Crnoj Gori i uravnotežen budžet i uravnotežen fond penzijskog i invalidskog osiguranja i bez obzira što nas dakle savezna država ne alimentira u mjeri u kojoj je njena zakonska obaveza. Ne, ništa više od toga. Crna Gora funkcioniše uredno, izmiruje uredno svoje penzije, izmiruje uredno svoje plate, izmiruje uredno sve svoje budžetske obaveze. I za ime Boga pa neću valjda ponavljati po 5. put. Zašto pitate 5. put gdje su ti prihodi i kako se upotrebljavaju? Rekao sam već gdje su i kako se upotrebljavaju. Previdjeli ste samo jednu stvar, da ti prihodi samo svojim manjim dijelom idu u budžet Republike. Većim dijelom oni se nalaze na računu države Crne Gore, deviznom računu države Crne Gore, koji je formiran saglasno propisima ove Republike i upotrebljavaju se sa tog računa po odlukama vlade Republike. O čemu postoji precizna evidencija koju ću, ponavljam, sa velikim zadovoljstvom dati svim zainteresovanim i nadležnim državnim organima. Prema tome, gospodine Bulatoviću, ja se sa vama slažem da je ovo zaista veoma ozbiljna materija, ali se ne slažem sa vama da o toj ozbiljnoj materiji govorimo tako neozbiljno kao što to vi želite. Dobro, ja se zahvaljujem. Posebno na tome što ste mi rekli da nemam pojma o ovom poslu, ja ovaj posao doživljavam zaista kao grubo kršenje zakona i grubo narušavanje interesa Republike Crne Gore i drago mi je da se ne razumijem u ono što doživljavam kao žarište kriminala. Nije korektno, gospodine Đukanoviću, nakon naše dugogodišnje saradnje da mi kažete da nevješto ulazim u ove poslove. Ja sam konačno isto kao vi ekonomista, znamo se dosta dugo i znate da moja znanja iz ove oblasti nisu baš tako mala da bih nevješto u njih ušao. Možda sam ja u to ušao prevješto pa vam se to zato i ne sviđa. Konkretni problemi na koje vi sada ukazujete, zaista moja preokupacija jesu. Zahvaljujem se što ste mi rekli da sam dokon čovjek. Volio bih da sam dokoniji, ali nažalost prilike ne dozvoljavaju dokonost. Kad vi odgovorno nešto saopštite i kada to baš onako argumentima onako vašeg autoriteta kažete, obično ne kažete istinu. Evo da vam kažem ovako. Iz saveznog budžeta Republici Crnoj Gori isplaćeno je u periodu od 1. januara do 11. oktobra, to znači do unazad 3 dana, 103 miliona dinara. A iz Crne Gore je uplaćeno budžetu Savezne Republike Jugoslavije 85.986.000. Prema tome, više je uplaćenih sredstava za 16 miliona iz ovoga osnova. Kada optužujete drugu federalnu jedinicu, a uz to i mene kao člana Vrhovnog savjeta odbrane, da ne uplaćujemo i da ne vodimo računa o carinama, tačno je da smo o carinama mnogo ćutali, ali isto tako tačno da ste na bazi dogovora koje ste vi postigli sa gospodinom Kertesom doprinijeli da se iz Crne Gore ne uplaćuju carine. Ako može kamera da pokaže, ovo je zvaničan dokumenat. Evo u ovoj koloni ovdje, to su carine iz Republike Crne Gore. Dnevno je kolona nula. Dnevno je kolona nula i kad se izračuna u odnosu na carine koje su uplaćene u savezni budžet, a one čine nešto oko pola saveznih prihoda, ta Republika Srbija koju vi napadate i da se razumijemo, i ja znam da ne uplaćuju sve carine odmah, ali je Republika Srbija uplatila 99,8%
svih carina u federalni budžet, a vaša vlada u ime Republike Crne Gore uplatila je 0,1% carina. 96,7% ukupnog poreza na promet koji je ušao u budžet federacije je došao iz Republike Srbije, iz Republike Crne Gore 3,4%. Ono što vi ne želite da saopštite našoj javnosti, a što stoji jer je realizacija zakonske obaveze, jeste sljedeća činjenica. Da je u 1995. godini broj penzionera u Crnoj Gori bio 74.782 dinara, te da je... Ne dinara, nego penzionera. Penzionera, izvinjavam se, hvala na korekciji. Te da je, zahvaljujući djelovanju saveznog zakona i korektivnom dejstvu člana 15, koji jedino važi za Republiku Crnu Goru, iz saveznog budžeta, po definitivnom obračunu, uplaćeno 75,7 miliona dinara, što čini, gospodine predsjedniče vlade, 25,3% svih sredstava koja su na računu fonda PIO. Za isto vrijeme, savezni budžet alimentira penzije u Srbiji sa 3,1%. Naredne, odnosno prošle, 1996. godine, taj procenat je još porastao, tako da od svih penzija koje su isplaćene u Crnoj Gori, 27,2% je porijeklom iz federalnog budžeta. Niti to odobravam, niti kritikujem, nego kažem da je primijenjeno djelovanjem saveznog zakona. I vjerujte, gospodine predsjedniče vlade, a posebno naši uvaženi gledaoci, nisam ja bio dokon između ostalog i oko toga što je trebalo svoj uticaj koji imam na savezne organe upotrebiti da bi se alimentirala ova sredstva. Mi smo, recimo, sada u jeku najžešćih kritika o tome kako je Crna Gora zapostavljena u federaciji, svjedoci da je u trećem kvartalu 1997. godine po ovoj osnovi u republički budžet Crne Gore uplaćeno 38,5 miliona dinara, a u republički budžet Srbije i saveznog budžeta 36,3 miliona dinara. Prema tome, postoji problem punjenja saveznog... U republički budžet Crne Gore je uplaćeno nešto? Po ovom osnovu u fondu PIO, naravno, ja govorim o... Fondu PIO. Govorim o obavezama koje, znači, dolaze. Prema tome, pokazujem da je bez obzira na izuzetne ekonomske diskrepance koje postoje između naše dvije republike, savezna vlada više nego vodila računa da penzioneri u Republici Crnoj Gori primaju sredstva. I ja moram da saopštim ono što vi ne želite da kažete, a to je da ta sredstva imaju apsolutni prioritet i nad odvajanjima koja se daju i za vojsku Jugoslavije i za sva ostala davanja za smještaj i zbrinjavanje izbjeglica. Treba da znamo da ne pomaže ovo međusobno optuživanje. Vi niste saopštili javnosti istinu, posebno ne u jučerašnjem susretu sa penzionerima. Pažljivo sam to propratio i pogledao, a naši građani i naša javnost mora da bude suočena sa istinom. Nisu ovo ničije tuđe pare. Ovo su pare naše zajedničke države koje Republici Crnoj Gori dolaze po saveznom zakonu i koji smo uvijek poštovali u mogućoj mjeri. Odredbe člana 15, kao što bi trebalo da se zna, u zakonu o penzionerima, u suštini su prepisane iz onog prethodnog zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, kada je Crna Gora zbog velikog broja penzionera i zbog malih ekonomskih moći bila faktički pod posebnom brigom i tretmanom. I gospodine predsjedniče vlade, ja bih bio najsrećniji čovjek u Crnoj Gori kada bismo mogli veoma brzo i veoma kvalitetno da obezbijedimo našu ekonomsku samostalnost. Tome ću dati sve svoje snage i pokušati tome da doprinesem. Ali to se ne može uraditi na riječima. To se mora uraditi na djelima i ići korak po korak, ali suočavajući se sa istinom. Gospodin Vulatović, vi ste očigledno informisani da smo mi već evo četvrtu godinu obezbijedili samofinansiranje Crne Gore. Prema tome, ako bi vas to učinilo srećnim, trebali bi već da ste srećni 4 godine, a ne da sa nestrpljenjem očekujete da budete srećni. Dakle, evo već četvrta godina Crna Gora obezbjeđuje svoje samofinansiranje i gospodine Bulatoviću, podaci koje sam ja iznio su tačni. Dakle, u tom periodu je Crna Gora uplaćivala više federaciji nego što je dobijala od federacije. Pri tome, naravno, nemam u vidu 97. godinu u kojoj je moguće da je ovaj vaš podatak tačan, ali ćemo konačan saldo izvesti na kraju 97. godine.
Vi svakako znate da je taj tok davanja novca iz federacije prema Crnoj Gori tog davanja prema Fondu penzijsko-invalidskog osiguranja i to u skladu sa saveznim zakonom. Prema tome